Zahvaljujući entuzijazmu i upornosti Kulturno-sportskog centra Dijano, u Dvorani Park održan je prvi festival plesa, Mimoza Dance Festival, koji je okupio preko 800 plesača iz regiona i Crne Gore. Publika u Herceg-Novom će imati priliku da vidi 71 plesnu koreografiju od kategorija mažoret plesa, klasičnog baleta, savremenog, show dance, latino, standarda i tako dalje, da ne nabrajam sve. Što se tiče organizacije, za sada smo zadovoljni, nadamo se da će i u nastavku takmičenja sve proteći kao i do sada u najboljem redu. Vidim da su djeca raspoložena, jedva čekaju da takmičenje krene. Praznik mladosti. Mi se nadamo da ćemo sa ovim festivalom ulepšati već tradicionalni praznik Mimoze koji postoji već dugi niz godina i da će i ovo biti jedan od zaštitni znak ovog festivala. Trenutno prijavljeno je oko 800 učesnika iz 4 zemalja. Planiramo i dalje da razvijamo ovaj festival, da to bude ne samo regionalnog karaktera, nego i evropskog karaktera i očekujemo u budućnosti, pošto je nekako praznik Mimoze prepoznat po mažoretkama, da to bude mjesto skupljanja svih mažoretki Evrope, gde će oni naći mjeru i svoje mjesto u sistemu takmičenja. Plesni festival otvorio je predsjednik Skupštine opštine Herceg Novi. Opština Herceg Novi je odlučila da podrži ovaj projekat, prvi Mimoza Dance Festival u našem gradu, jer smatramo da je to dobro, ne samo zato što se mladi postiču da se bave plesom, nego ovo je odličan način da afirmišemo naš grad. Mi ćemo danas iz Dvorane Park poslati jednu lijepu sliku. Vidjet će se na stotine djece koje se bave raznim plesovima, jer otkad je ljudske civilizacije, tu je i ples. Svaka epoha, svaki period imao neki ples. I ja vjerujem da ćete svi danas ovdje uživati u koreografijama koje su pripremili djeca i njihovi učitelji. Samim tim, za kraj, želim i zvanično da otvorim prvi Mimoza Dance Festival i vjerujem da će ovo postati tradicija praznika Mimoze. Kulturno-sportski centar Dijano festival realizuje u saradnji sa Udruženjem plesnih umjetnika i stvaralaca Crne Gore.